Deklaracijom sa samita Evropska unija Zapadni Balkan, Prištini i Beogradu je poslata poruka, između ostalih, da bez odlaganja preduslova u potpunosti sprovedu sporazum o putu normalizacije odnosa iz Brisela i njegov aneks iz Ohrida, kao i sve prethodne sporazume. Srpska premijerka je uložila rezervu na dokument iz Brisela, a mi smo proveravali kakve su reakcije u Prištini. Prištinski zvaničnici poručuju da je Kosovo ispunilo sve uslove Evropske unije i kritike u deklaraciji bi trebalo da se odnose na Beograd. Odsustvo ravnoteže i ravnopravnog tretiranja u dijalogu naneli su izuzetno veliku štetu ovom procesu. Kosovo se i dalje suočava sa nepravednim i nesrazmernim merama koje direktno utiču na interese njegovih građana. Osmani tvrdi i da ne postoje razlozi za kaznene mere koje su uvedene Kosovu od strane zemalja Evropske unije, jer je urađeno sve da situacija na severu deeskalira. Analitičari misle drugačije. Ono što je bilo insistirano u pravcu deeskalacije situacije na severu Kosova nije urađeno od strane zvanične Prištine. Dakle, još uvijek imamo policijsku državu na severu i još uvijek imamo prejaki policijski aparat. Opravdanje ne postoji, obzirom da je tragedija u Banjskoj već završena. Priština je spremna i da potpiše sporazum sa Srbijom uz de facto priznanje, kao i da je konstruktivna strana u dijalogu sa Beogradom. Odgovor je prištinskog premijera Aljbina Kurtija na zahtev Evropske unije da se odmah pristupi realizaciji dogovorenog. Sa vladom samoopredeljenja smo postavili novi sporazum koji govori o teritorijalnom integritetu Kosova kao suverene i ravnopravne države, a koji Srbija odbija da potpiše i stalno pokušava da pobegne, čak i ove nedelje zvanično i u pisanoj formi kao što smo vidjeli u Briselu. A deklaracija iz Brisela podrazumeva i hitno raspisivanje izbora u 4 opštine na severu Kosova. U tom smislu treba očekivati i jako brzo raspisivanje novih lokalnih izbora u 4 opštine na severu Kosova. Samo insistiranje zvanične Prištine na uputstvu prema kome Srbi treba da potpisuju peticiju pa da onda odu na referendum, koji podrazumeva 150 dana čekanja, u tom smislu se insistira na skraćenju tog postupka. Konkretne rokove za raspisivanje izbora, kao i za formiranje zajednice opština sa srpskom većinom, o čemu je potpisan sporazum 2013. godine, Priština ne precizira, a deklaracija ne predviđa. Anđelka Ćup, Euronews.